Predsednik Savjeta mjesne zajednice Blažoj Salih Hajdarević je rekao da zbog dešavanja u Bihaću građani strahuju da bi migranti iz Unsko-sanskog kantona mogli doći u Blažu i pogoršati i onako lošu bezbjednostnu situaciju. On je naveo da prema procjenama u Blažoju ima oko 3000 migranata, ali da nadležni i odgovorni nemaju tačnu evidenciju jer migranti konstantno odlaze i dolaze s obzirom da u bivšoj kasarni imaju dva sporedna ilegalna ulaza. Iz tog razloga za sutra je najavio masovni protest mještana koji su se okupljali prethodnih dana u manjem broju kako bi upozorili na lošu bezbjednost situaciju. Dešavanja u Bihaću i oko paljevine kampa gore, ovdje su ljudi već uznemirili se jednostavno, ali ono se, mislim, osjećaju to da na početku smo prevareni s tim da su nam dodali migrante ovdje, iako nismo, ubjeđivali su nas da neće doći, nego u Hadžić, oni su ih dodali preko noći, tako da ovaj narod je i prepadnut i očekuje da bi ti mogli svi migranti doći ovdje u Blažu. Kada je u pitanju bezbednosna situacija na području Bihaća, ona je stabilna i nema incidenata, rekao je srni portparol Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona Alešil Dedić. On je rekao da policija ovog kantona obezbjeđuje migrantski kamp Lipa i da nije zabilježen nijedan incident. Šildedić nije mogao komentarisati stanje i uslove u samom kampu uz obrazloženje da MUP za to nije nadležan. Gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić izjavio je juče da se po šumama nalazi oko 1500 migranata, zbog čega je stanovništvo u strahu. To niko ne zna koliko ima, to je stalno kretanje. Dakle, ja pretpostavljam da sad negdje u Bihaću da ima oko 3000. Nisam imao nikakvih zvaničnih sastanaka, obzirom da ja ne smatram da sam odgovoran, nije grad odgovoran za stvara uslove sad za njih. Ono što mi radimo, radimo iz humanitarnih razloga i mi ćemo to nastaviti dalje raditi. A sad Međunarodna organizacija za migracije, Agencije Ujedinjenih nacija, svi oni koji treba da se bave s tim, trebali bi i da sjedi da se traži neko rješenje. Dakle, mi smo u Bihaću rekli, ne može bira, ali spremni smo da učestvujemo u iznalaženju rješenja za ovu grupu migranata. Šatorski kamp za migrante Lipa kod Bihaća stradao je prije par dana u požaru, nakon čega su migranti smješteni u njemu ostali pod vedrim nebom. Savjet ministara donio je početkom sedmice odluku o uspostavljanju privremenog prihvatnog centra za smještaj migranata Lipa na području Bihaća, koji će biti montažni objekat kontejnerskog tipa i kapaciteta 1500 osoba. Do okončanja građevinskih radova u Lipi predviđeno je da migranti budu smješteni u Biri, čemu se protive vlasti Unsko-sanskog kantona i građani Bihaća. Grad Bihać je sa Međunarodnom organizacijom za migracije IOM-om u aprilu, početkom epidemije koronavirusa, postigao dogovor da se migranti privremeno smjeste u migrantski kamp Lipa, gdje su trebali ostati najduže do septembra. Gradonačelnik Fazlić je istakao da je do decembra bilo dovoljno vremena da se poprave uslovi u Lipi, ocijenivši da je IOM možda namjerno izazvao trenutnu situaciju.